Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske za potrebe javnog preduzeća Protivgradna preventiva Republike Srpske nabavilo je 610 protivgradnih raketa. Od početka sezone odbrane od grada 15. aprila sistem je djelovao 13 puta na teritoriji cijele Republike Srpske. U toku ovogodišnje sezone, u toku 13 dana sa dejstvima, ispaljeno je 570 raketa, sa preostalih 1178 protivgradnih raketa i ovaj kontingent koji je danas stigao, raspolažemo sa 8,5 raketa po jednoj protivgradnoj stanici, 208 protivgradnih stanica raspoređeno na branjenom području Republike Srpske, što je sasvim zadovoljavajući broj za završetak ovogodišnje sezone odbrane od grada.